spomenuli smo da je sport, ali ne mora da bude. Dakle, čovek u parkuru ne mora da se takmiči ako ne želi, ali i postoje takmičenje. Možeš nešto više da nam kažeš o tome? Da, pa kao što sam rekao u početku, mi ga smatramo veštinom. Kad uvedemo termin sport, znači da smo ga ubacili u takmičenje. Jer po definiciji nekoj sport mora da ima organizovan sistem takmičenja. U parkuru postoje takmičenja, ali ja ga ne bi nazvao organizovanim. Znači, to je, i dalje se traga za najbolji sistem. Postoji takmičenje, skill takmičenje, postoji speed takmičenje, postoji takmičenje koje je kao style, freestyle, koje sad ima dosta akrobatike, koje sad, da li je to parkour. Sve tu sad opipljivo, je sve novo. I to se, postoji i jurke, takmičenje u jurkama, koje da. Se zove chase tag, koje opet vezuju za parkour jer učestvuju parkour ljudi. Ali, to je na onom poligonu što da, se... Aha, to je standardizovan poligon gde se svetska takmičenja organizuju u jurkama, bukvalno tag. I sad, da li to parkour? Kao, i onda koristi se parkour tehnike, ali ja ga ne bi nazvao kao parkour kao veština, to ima veze, ali nije... Isto kao paragliding i skok iz aviona, ima veze, ali nije isto.